الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, stvoritelju zemlje i nebesa. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda, alihi salatu wasalam, njegovu časnu porodcu, njegove uzorte ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo i poštovane sestre, uvaženi gledatelji, peti dan Ramazana, družimo se sa petim džuzem Kur'ana. Rekli smo da ćemo tokom mjeseca Ramazana, ako Bog da, poslije iftara, tokom cijelog mjeseca družiti se sa odabranim ajetima iz Kur'ana. Rekli smo da Kur'an ima 30 džuzeva, mjesec Ramazan ima 29 ili 30 dana, pa ćemo ako Bog da pokušati da svaku noć iz džuza koji odgovara danu u kojem postimo, probiremo nekoliko najinteresantnijih i nama najbitnijih ajeta i da ih ako Bog da malo prokomentarišemo na način kako smo i obećali. Prije nego počnemo govoriti, samo da vas napomenimo da u ovom videu ostavite komentar svi oni koji žele da budu sastavni dio nagradne igre. Rekli smo da imamo tokom svakog predavanja izvlačenje jedne nagrade komplet knjiga koje je štampala Alternativa, udruženje sa Iliđe, da ih Allah Đelešanu nagradi. Oni su nam donirali 30 kompleta, pa ćemo svaku noć, ako Bog da, izvući jednog pobjednika. Izvlačenje će biti polovinu mjeseca Ramazana. Rekli smo da se ovaj kviz prvenstveno odnosi na ljude koji su unutar Bosne, a ako bi eventualno neko dobio nagradu izvan Bosne, onda treba da nađe nekoga u Bosni ko će preuzeti za njega njegove knjige, a ako to ne bude u stanju, onda će nagrada preći na drugu ili treću osobu koja je izučena sa istog predavanja. Vraćamo, dragi cijenjeni sestre, peto predavanje, peti dan Ramazana. Družimo se i dalje sa surom En-Nisa. U 28. i 27. i 28. sure En-Nisa kaže uzvišeni Allah: Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah želi da vam oprosti, a oni koji se za strastima svojim povode želi da daleko s pravog puta skrenite. Allah želi da vam olakša, a čovjek je stvoren kao nejako biće. Ovaj ajet, braćo moja draga i cijenjeni sestre, nosi u sebi nekoliko koristi o kojima bi trebali da razmišljamo. Kaže uzvišeni Allah: Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah želi da vam oprosti. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala želi svojim robovima dobro. Želi im hajr. Želi da se pokaju. Želi da se vrati, pa da ih uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala obaspi svojim oprostom i da ih uvede u džennet, džennet koji je pripremio za svoje pokorne i bogobojazne robove. Pa kaže uzvišeni Allah, upozoravajući, naglašavajući, odgajajući nas, da budemo svjesni da nas uzvišeni Allah voli, da želi nama ono što je dobro. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah želi da vam primi pokajanje i uzvišeni Allah želi da vam oprosti. Pa braćo moja draga i cijenjene sestre, mjesec Ramazan je velika prilika da se pokajemo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala iskrenim i potpunim pokajanjem. Kažu islamski učenjaci da bi nečije pokajanje bilo potpuno, treba da odmah ostavi grijeh, da odluči čvrsto da se više neće vratiti tom grijehu i da se pokaje za ono što je činio. Ako insan ispuni ove uvjete, duboko se nadamo da će njegovo pokajanje biti potpuno i primljeno kod uzvišenog Allaha. Pa kaže uzvišeni Allah, a oni koji se za strastima svojima povode, žele daleko da s pravog puta skrenete. Ovo je bitno, Allahu ekber. Oni koji strasti svoje slijede, žele da vas daleko, daleko u dalaleti zabludu odvedu, kaže uzvišeni Allah. وَيُرِيدُ الَّذِينَ يَتَّبِيُونَ شَهَوَاتِيَنْ تَمِيلُ مَيْلًا عَظِيمًا. Oni koji slijede svoje strasti, žele da budete u dalaletu. Pogledajte danas
filmove, serije, pjevači, muzika, šta oni žele od insana? Žele li oni da bude čovjek moralan? Žele li da bude u džamiji? Žele li od žena da nose mahramu? Žele li svjetski mediji od žene da bude čedna, da bude majka, da bude pokrivena, da bude moralna? Ili žele od nje da reklamira proizvode, da se skine, da bude nemoralna, da radi u javnoj kući i tako dalje. Allahu ekber. Kako nam uzvišeni Allah jasno pojašnjava? وَيُرِيدُ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ. Žele oni koji slijede strasti svoje. Allahu ekber. Kako ih uzvišeni Allah opisuje? Slijede strasti. Danas ljudi koji ne vjeruju u Boga, koji ne vjeruju u sudnji dan, toliko slijede svoje strasti da su u datom momentu otišli dalje, spustili se na niži nivo nego stoka, nego hajvani. Pogledajte samo insan koji razuma ima, koliko je otišao u pogledu nemorala. Pogledajte, ljudi snimaju erotske filmove da tu može gledati cijela planeta preko satelitskih kanala. Može li dalje? Žene radi posao, oficijelni ženi radi kao prostitutka u javnoj kući. Dokle su ljudi otišli? Dokle su ljudi otišli kada je u pitanju nemoral? Kaže uzvišeni Allah: وَيُرِيدُ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ أَن تَمِيلُوا مَيْلًا عَظِيمًا. Žele oni koji slijede svoje strasti da i vi daleko, daleko u dalalet i zabludu odu. Odite, kaže uzvišeni Allah: يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُخَفِّفَ عَنْكُمْ وَهُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا. Allah želi da vam olakša, a čovjek je stvoren kao nejako bić. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio nas je da njemu robujemo. Ovaj naš život je ispit, ali u svemu tome uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala milostiv je prema svojim robovima. Allah poslanik kada je bio u noći Isra wal Mi'rađa, podignut na sedmo nebo, kada je razgovarao sa svojim gospodarom, na početku je bilo muslimanima propisano 50 namaza. Allahu ekber. Pa je Allahu poslanik alihi salatu wasalam išao nekoliko puta traži od svoga gospodara olakšicu, pa je gospodar olakšao na 5 namaza. Kaže, to je 5 dnevnih namaza, a kod Allaha se računa i vrednuje 50 namaza. Pa je ova naša vjera, vjera olakšici. Čovjek ako evo posti, čovjek bolestan ne mora postiti. Žena u hajzu i mjesečnici ne mora postiti. Dojilja ne mora postiti. Trudnica ne mora postiti. Čovjek star i iznemogao ne mora postiti. Čovjek musafir putuje ne mora postiti. Dijete maloljetno ne mora postiti. I tako dalje. Pogledajte samo u pogledu posta koliko olakšica imamo. Pa možemo ustati na sehur. Ne moramo postiti na veći, iftarimo se, u toku noći možemo jesti, možemo piti, imati intimni kontakt sa suprugom i tako dalje. Pa je sav, znači, naš život olakšica. Pogledajte namaz. Čovjek ako nema vode, može uzeti tejemum. Čovjek ako je bolestan, ne može uzeti abdest, ne može se okupati, može uzeti tejemum. Čovjek ako je na putu, može skratiti namaze, može spojiti namaze, ako abdesti može potirati po mestvama i tako dalje. Znači, sav naš život je zasnovan na olakšicama. Pa kaže uzvišeni Allah: يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُخَفِّفَ عَنْكُمْ. Allah želi da vam olakša, a insan je stvoren kao slabo biće i doista insan je slab. Insan ima veliku potrebu za svojim gospodarom. Insan zaboli ga zub, pa cijelu noć ne može da spava, a da ne govorimo o nekim ozbiljnim i bitnim zdravstvenim problemima. Kaže se u 32. ajetu, 31. i 32. ajetu u suri An-Nisa: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Ako se budete klonili velikih grijeha, oni koji su vam zabranjeni, mi ćemo prijeći preko manjih ispada vaših i uvešćemo vas u divno mjesto. U islamu, braću, madragi, cijenjeni sestre, imamo dvije vrste grijeha. Imamo veliki grijesi i imamo mali grijesi. Islamski učenjaci su navodili dosta definicija u pogledu toga šta je to veliki grijeh, a šta je mali grijeh.
pa su došli na kraju do zaključka da je veliki grijeh svaki grijeh kojim se prijeti kaznom na ahiretu ili mu se prijeti na dunjaluku određenom šerijatskom sankcijom. Ili je za taj grijeh izrečeno prokletstvo. Pa ako vidite da određen grijeh kaže Allah je prokleo nekoga, poslanik je prokleo nekoga, ili onaj ko uradi to i to, njega čeka džehennem, ili znači ako uradi to i to, sankcionuje se na dunjaluku određenom kaznom, sve su to stvari koje ukazuju da određena stvar je veliki grijeh. Ako je određena stvar spomenuta samo kao zabranjena, ali nije spomenuto za nju ni prokletstvo, niti je spomenuta kazna, onda se to smatra mali grijeh. Pa u islamu znači imamo velike grijehe, imamo mali grijehe. Ovo nam je bitno da znamo, kada su u pitanju veliki grijesi i mali grijesi, za velike grijehe se moramo pokajati. Ako smo, ne daj Bože, počinili veliki grijeh, počinio čovjek blud, počinio pijenje alkohola, ukrao je nešto, nije obavljio namaz i tako dalje, to su veliki grijesi. Da bi nam uzvišeni Allah oprostio te grijehe, moramo se pokajati pokajanjem koji smo malo prije spomenuli. Kada su u pitanju mali grijesi, oni nam mogu biti oprošteni činjenjem dobrih ibadita. Innel hasenati yuzhibne sejiat. Doista, dobra djela brišu loša djela. Pa dobra djela, ibadeti, dobra djela, brišu ove mali grijehe koje čovjek počini. Pa imamo čovjek koji posti dan Arefata, čovjek koji posti dan Ašure i tako dalje, koji isposti mjesec Ramazana, ko obavi hađ i mnoge druge ibadete, čovjek kada radi ibadet, pobriše mu određene mali grijehe koje je počinio. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, nakon što smo napravili ovaj, ajde da kažemo, uvod, da znamo da imaju u islamu veliki grijesi, mali grijesi, veliki grijesi da bi bili oprošteni, moramo se pokajati, mali grijesi mogu biti oprošteni činjenjem dobrih djela, kaže uzvišeni Allah, in teđtenibu kebaira matunhe an, nukefir ankum se jatkum nudhilkum udhalan kerima, ako se budete klonuli velikih grijeha, onih koji su vam zabranjeni. Mi ćemo prijeći preko manjih ispada vaših i uvešćemo vas u divno mjesto. Znači Allah Dželšanu obećava svojim robovima, o moji robovi, ako vi budete ostavljali velike grijehe, mi ćemo vam oprostiti mali grijehe i mi ćemo vas ako Bog da uvesti u džennet i nagraditi vas zbog toga. Pa insan vjernik treba da se pazi, braćo moje dragi cijenjeni sestre, znači da nauči šta su to veliki grijesi, šta su mali grijesi. Imamo čak i knjige koje su prevedene i na bosanskom jeziku, pogotovo na arapskom, zovu se knjige El Kebair, veliki grijesi, gdje su islamski učenjaci pokušali na osnovu kuransko-hadijskih argumenata da spomenu argumente šta je tu islamu veliki grijeh, šta je mali grijeh, kako bi ljudi znali šta su tu veliki grijesi. U jednom od hadisa Allah poslanik kaže ičtenibu seba mubiqat, čuvajte se sedam uništavajući, upropaštavajući velikih grijeha, pa je Allah poslanik spomenuo sedam velikih grijeha. Pa u svakom slučaju insan, znači ovaj ajet s jedne strane otvara čovjeku nadu. Čuvaj se o Allahov robe velikih grijeha. A oni mali, sitni grijeh koje insan uradi, njih svako mora činiti. Nema insana da nema nekih malih propusta i grijeha, Allah Dželešanu će to oprostiti onome ko bude se čuvao velikih grijeha i bude radio ono što mu je naređeno u islamu. Nakon toga, u suri En-Nisa, 36. ajet, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, jedan izuzetno veličanstven ajet, sveobuhvatan ajet, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janb wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Jedan veliki ajet koji obuhvata doista mnogo, mnogo, mnogo koristi. Kaže uzvišeni Allah, i Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte. To je ona velika kuranska formula, wa'budu Allah, Allahu robujte. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ljude i džine sam stvorio isključivo da mi robuju. Pa je čovjek stvoren na dunjaluku da robuje. Nije čovjek stvoren da gleda filmove, da gleda serije, već je stvoren da robuje uzvišenom Allahu. وَعْبُدُ اللَّهَ
وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Robujte Allahu i nemojte činiti najveći grijeh, širk. Nemojte nikoga smatrati da je u bilo čemu na razini sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa nastavlja uzvišeni Allah pa kaže: a roditeljima dobročinstvo činite. Prvo, kada su u pitanju svi ljudi koji nas okružuju na planeti, najveće mjesto kod nas treba da imaju naši roditelji. U više kuranskih ajeta uzvišeni Allah, kada naređuje da se samo njemu robuje, odmah nakon toga dolazi sa pojašnjenjem da se roditeljima čini dobročinstvo. Pa je ovo samo jedan u nizu ajeta koji ćemo mi, ako Bog da, kroz naše emisije spominjati, da se, braćo moja draga, međusobno potpomažimo u pogledu pozivanja da se da pravo našim roditeljima ono koje zaslužuju. U obilu ali dejni ihsana. Veoma bitni nekoliko koristi. Roditeljima činite dobročinstvo. Nije pojašnjeno koji vid dobročinstva. Bilo šta čini svaki vid dobročinstva svojim roditeljima. To je jedna stvar. Druga stvar. Allah Dželešanu ovdje kaže roditeljima. Nije rečeno roditeljima muslimanima. Čak na drugom mjestu u Kur'anu Allah Dželešanu kaže: ako te tvoji roditelji budu pozivali da činiš širk, kufr, da ideš u crkvu, nemoj im se odazvati, ali se prema njima lijepo obhodi. Pa pogledajte koliko islam savršen, koliko je lijep, koliko je potpun. Čovjek, njegovi roditelji su njegovi roditelji, ima prema njima obaveze, mogu oni biti nevjernici, mogu biti nemuslimani, ali i dalje ostaje njegova obaveza prema njima jer su oni njegovi roditelji. Pa roditelj, bez obzira kakvog opredeljenja bio, čovjek mora da mu čini dobročinstvo. To je znači veoma bitan, jedna veoma bitna stvar, a to je da shvatimo da činimo razno razni vidove dobročinstva svojim roditeljima i bez obzira da li vjernici bili ili nevjernici, mi moramo činiti dobročinstvo svojim roditeljima. S druge strane, ako pogledamo hadise Allahog poslanika alejhi salatu vesselam, jedan od najvećih grijeha u islamu jeste nepokornost roditeljima, jeste vrijeđanje roditelja, jeste uznemiravanje roditelja. Allah dželešanu kaže u suri Al-Isra: "Vela taqul lehuma uf." Ne smiješ roditeljima reći ništa. Znači, i činite dobročinstvo svojim roditeljima. Nažalost, živimo u vremenu velike smutnje, velikog nereda, kada se velik broj djeci odaljuju od roditelja, zaboravljaju obavezu na roditelje. Roditelji su ti koji su bili razlogom da smo mi biološki tu, na dunjaluku. I naša obaveza prema njima ostaje. Moramo činiti roditeljima dobročinstvo. Čak je došlo u vjerodostojnim hadisima da su roditelji jedna vrata džennetska. Hoćeš da uđeš u džennet, onda treba da uđeš kroz ta vrata činjenja dobročinstva svojim roditeljima. Pa nastavlja uzvišeni Allah i kaže: roditeljima dobročinstvo činite, i rođacima činite dobročinstvo, i siročadima činite dobročinstvo. Kad se kaže siročad, misli se na jetime. U islamu velike i posebne nagrade se obećavaju onome ko brine i ko pazi o jetimima. Allah poslanik kaže: ja i onaj ko bude brinuo o jetimima, na sudnjem danu ćemo biti ovako. Pa je spojio ova dva prsta i pokazao: tako blisko, tako blizu. Pa braćo moja draga i cijenje sestre, kada čujete negdje da ima jetim, pomozite to njegovoj majci i financijski, i pomozite da ga njegova majka podigne, da ga uzdigne i da ga odgoji. Pa je bitno, pogledajte kako islamsko društvo je potpuno i savršeno. Jetim nema oca. Samim tim, dok nema oca, nema nekog žestokog nadzora, jer se djeca uvijek majku više voli, a otac je taj koji malo, hajde da kažemo, je strog, i djeca se više boje svoga oca. Onog momenta kada dijete nema svoga oca, ono jednostavno je lahak plijen da ode u kriminal, da ode u nemoral, da ode u grijehe. Pa je nekada potrebno pomoći određenoj majci u odgoju njenog djeteta. Pa islam preporučuje, kao što vidimo, da se čini dobročinstvo jetimima.
Činite dobročinstvo rođacima i siročadi i siromašnima i komšijama bližnjim i komšijama daljnjim i drugovima svojim i putnicima, onima koji su putnici, namjernici i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli one koji se ohole i hvališu. Pogledajte koliko kategorija islam podstiče čovjeka da svi ljudi koji su u okruženju čovjekovom da im čini dobročinstvo. I rekli smo, i ove sve kategorije nigdje nije rečeno, znači samo musliman, znači islam je širok. Imamo komšiju nemuslimana, nama je obaveza da činimo dobročinstvo tom insanu i da ga ne uznemiravamo. Kao što nam je zabranjeno uznemiravati muslimana komšiju, tako nam je zabranjeno uznemiravati nemuslimana komšiju. To je islam. To je savršenstvo islama. Pa su kazali islamski učenjaci, komšija može imati tri stepena. Imamo komšiju koji je nemusliman. Mi prema njemu moramo činiti dobročinstvo i ne smijemo ga uznemiravati. Imamo komšiju koji nam je komšija i musliman. Taj čovjek ima dva prava, što je komšija i što je brat musliman. Imamo komšiju koji ima tri prava, komšija, musliman i rođak. Ovo su znači najveća kategorija, ima pravo zato što je komšija, zato što je musliman i zato što nam je prijatelj i rođak. Pa pogledajte ovaj ajet kako je sveobuhvatan, kako nam naređuje dobročinstvo i prema roditeljima, i prema rođacima, i prema jetimima, i prema siromasima, i komšijama koji su i bližnji, i komšije koji su daljnji, i onim našim prijateljima i drugovima, i putnicima, namjernicima, i onima koji su u našem posjedu, misli se znači na robove. Allah zaista ne voli one koji se ohole i hvališu. U 40. ajetu sure An-Nisa kaže uzvišeni Allah: Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasana yud'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah neće nikome ni trunku nepravdu učiniti. Dobro djelo on će umnogostručiti i još od sebe nagradu veliku dati. Rekli smo mi da Kur'an jednostavno iz ajeta u ajet, iz sure u suru tretira razno razna pitanja. Pa smo vidjeli sada kako ajet kojeg smo prethodno citirali govori o dobročinstvu prema ljudima. Nakon toga Allah prelazi na jednu drugu temu pa kaže: Allah nikome neće ni trunku nepravdi učiniti. Allah Dželešanhu je apsolutno pravedan. Iz njegove pravde i milosti je da grijehe jedan, jedan. Uradiš jedan grijeh, jedan se piši. A dobročinstvo, dobra djela i badeti, jedno djelo 10. Do 700 puta, a Allah daje kome hoće i više od 700 puta. Pa je ova vjera, vjera savršenstva, vjera milosti, vjera potpunosti. Allah Dželešanu nikome ni trun nepravde neće učiniti. A za dobročinstvo će nagraditi više od onoga što je insan uradio. Zato je Ibn Mes'ud govorio: teško onome čije jedinice nadvladaju desetice. Imaš grijehe koji se pišu jedan po jedan, jedan po jedan, jedan po jedan. Imaš dobra djela, pišu se 10 po 10, 10 po 10. Teško, kaže, onome koji ima ne toliko jedinica da one prevladaju desetice. Pa je ovaj ajet jedan veličanstven ajet koji nam pojašnjava kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je čist i daleko od toga da nekome napravi nepravdu. Kaže se u vjerodostojnom hadisu da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala rekao u hadisu El Kuciju: Inna Allahe harrame zulme ala nefsihi. Allah je sebi zulum i nepravdu zabranio. Pa uzvišeni Allah nikome apsolutno zulum i nepravdu neće uraditi. Kaže: Allah neće nikome ni trunku nepravdu učiniti, a dobro djelo on će umnogostručiti i još od sebe nagradu veliku dati. Nakon toga u 48. i 49. ajetu jedna nova cjelina, nešto opet posebno, kaže uzvišeni Allah: Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila. Allah neće oprostiti da mu se neko drugi smatra ravnim, a oprostit će manje grijehe od toga kome on hoće. Ovo je jedan veliki kuranski princip kojeg moramo znati. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala
kaže da nikome oprostiti neće da umre na kufru i na širku. Da neko umre, a činio je širk, smatrao je nekoga na ravnini sa uzvišenim Allahom. Jedna od ravnina jeste da čovjek kaže, primjer radi, Isus je Bog. Stavili smo nekoga na ravninu sa uzvišenim Allahom. La ilaha illallah, nema Boga osim Allaha. Pa kaže uzvišeni Allah, inna Allahe la yagfiru en yushrake bih, wa yagfiru ma dune zalike limen yasha. Allah neće nikom oprostiti da mu se širk čini. Ovdje se misli neće oprostiti ako je insan činio taj grijeh i umro na tom grijehu. Ali ako se desi da čovjek na dunjaluku radi kufr, radi širk, pa se pokaji, Allah prima pokajanje od svojih robova za njihovog života. Pa je znači veoma bitno shvatiti ovaj ajet, Allah neće oprostiti da mu se čini širk, ako insan čini širk i umre na tome. Završena stvar, Allah mu oprostiti neće. Dok insan koji čini širk na dunjaluku, čovjek 30 godina činio kufr i nevjerstvo, i nakon toga kaže, ja Rab, oprosti mi, kajem se, Allah će mu primiti inšala pokajanje. Pa je ovaj ajet, znači ispravno razumijevanje, Allah neće oprostiti kufr i širk da mu se neko ravnim smatra ako insan umri na tome. Dok ako insan čini najveći kufr, najveći grijeh na dunjalku, pa se pokaje, on se može pokajati kao bilo ko drugi od bilo kojeg drugog grijeha. Pa kaže uzvišeni Allah, وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَا. A oprostit će ono što je manje od toga, onome kome hoće. Znači ljudi kada dođu na sudnji dan, ako čovjek nije činio kufr, nije činio širk, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala može mu oprostiti onome kome hoće. Ali širk, nevjerstvo i kufr, izradnjavanje nekoga s uzvišenim Allahom, uzvišeni Allah neće nikome oprostiti. To nas, braćo moje drage cijenjene sestre, sve vodi u pravcu da moramo čitati knjige akide, vjerovanja, dogmi, moramo to naučiti. Moramo, islamski učenjaci su pisali zasebne knjige o širku, veliki širk, mali širk, razlika između velikog širka i malog širka, opasnost velikog širka, opasnost malog širka, dijela koja izvode izvjere i tako dalje. Moramo, jer je u pitanju opasna tema, Allah neće oprostiti da mu se čini širk. Ako insan umri sa tim, Allah mu to neće oprostiti. Nakon toga, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u 56. 57. i 8. ajetu kaže: "Inna allazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul 'adhab. Inna Allaha kana azizan hakima." Oni koji ne vjeruju u dokaze naše, mi ćemo sigurno u vatru baciti. Oni koji ne vjeruju, umrli su u nevjerstvu, kaže Allah, mi ćemo ih baciti u vatru. Zbog onoga rekao sam da ću vam određene ajete nekada citirati samo zbog jedne riječi, zbog jednog propisa. Kaže uzvišeni Allah, kad im se kože ispeku, zamijenit ćemo ih drugim kožama da osjeti pravu patnju. Allah je zaista silan i mudar. Kaže uzvišeni Allah, oni koji ne vjeruju, mi ćemo ih baciti u džehennem. Ali pogledajte, čovjek može u džehennemu da izgori i da više ne osjeti bol. Kaže Allah džalšan, kada im jedne kože izgori, mi ćemo im dati nove kože da opet osjete bol i patnju. Savremena nauka otkriva šta? Da se čulo bola nalazi u koži. Vidjeli ste kad čovjek dobiva injekciju? Kada ga zaboli? Kada ga bocni? Nakon toga ako dobiva injekciju stegno. Kada ide injekcija kroz stegno, zabada se, ona više ništa ne boli. Kada boli? Kada samo dodirni kožu. U koži su čula za bol. Allah Đelešanu prije 1400 godina objavljuje poslaniku kada im izgori kože. Ida nadiđa džuluduhum bedelnahum džuluden gajraha lijedhukul azab. Kada im jedne kože izgori, mi ćemo im dati nove kože da bi još više patnju iskusili. Subhanallahil azim. S jedne strane, ovo je naučno otkriće, s druge strane, ovo je zastrašenje. Oni koji budu u džehennemu, kada im izgori kože koje su mogle znači da reaguju na bol, Allah će im dati druge kože da bi osjetili patnju. Neko će kazati, pa gdje je Allahova milost? Da,
Allah nam je Dželešanu dao na dunjalku razum. Dao nam je slobodu izbora. O Allahov robe, evo ti Kur'an, evo ti poslanik. Uči, čitaj, vjeruj, postupaj kako ti naređu. Ne želim ja rab, hoću u birtiju, neću da klanjam, neću da vjerujem, hoću da... u redu. Kada dođemo na sudnji dan, kada dođemo u džehennem, sada ćemo tako kažnjavati. Jer si o Allahov robe, Allah te je počastio razumom. Dao ti jasne dokaze u kosmosu, u poslanicima, u objavi. Nisi vjerovao, nisi bio pokoran. Sad ćemo ti dati da kada ti izgori jedna koža, neka ti dođe nova koža da bi patnju iskusio. Pa subhanallah il azim, kako je uzvišeni Allah pravedan. Vidjeli smo ono prije, Allah nikome ni trunku nepravdi učiniti neće. O Allahov robe, bio si na dunjaluku. Danas nemate kući, danas nema mogućnost, neko kaže ja ne znam. Ukucate na internet, Kur'an, sunnet, dokazi, predavanja, knjige, sve živo je dostupno. Pa veoma je teško da neko može kazati ja nisam znao. Sve je dostupno. Allah ti dao razum. Pogledaj oko sebe. Kroz cijeli Kur'an se non stop protežu teze. Pogledajte u kosmos, pogledajte u nebo, pogledajte u sebe, pogledajte u planine. Gledajte, razmišljajte. Je li to moglo nastati samo? Nije moglo. Zašto auto ne nastane samo? Zašto kuća ne nastane sama? Pa insan, znači Allah mu je dao razum, poslao mu poslanike, poslao mu objavu, neće imati opravdanje na sudnjem danu, zato će onaj ko bude kažnjen, biti kažnjen na izuzetno žestok način. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna alladhina keferu bi ajatina, seufe nuslihim nara, kullama nadijat džuluduhum, beddelnahum džuluden gajraha, lijedhukul azab. One koji ne vjeruju dokaze naše, mi ćemo sigurno vatru baciti. Kada im se kože ispeku, zamijenit ćemo ih drugim kožama da osjete pravu patnju. Pogledajte kako je Kur'an s jedne strane zastrašuje. Odmah sljedeći ajet kaže uzvišeni Allah, a one koji vjeruju i čine dobra djela, uvešćemo sigurno u dženecke bašće kroz koje će rijeke teći. U njima će vječno i zauvijek ostati, a u njima će i čiste žene imati i u debelim hladovinama će i u debele hladove će ih uvesti. Pogledajte, braćo moja draga, kakav je princip Kur'ana. Zastraši, ali s druge strane odma obećaj. Pa Allah Dželšanu zastrašuje robove. O robovi koji ne budete vjerovali, očekujte kaznu. Ali s druge strane, a oni koji budu vjerovali i činili dobra djela, to je veoma bitno. Vjerujem. Ako vjerujem da ima džennet, ako vjerujem da ima džehennem, ako vjerujem u Allaha, ako vjerujem u poslanika, ako vjerujem u Kur'an, onda moram činiti dobra djela. Najveće dobro djelo jeste namaz, post, zekijat, hađ i tako dalje. Pa insan, oni koji vjeruju i dobra djela čini, kakva ih nagrada očekuje, kaži, mi ćemo ih uvešćemo i sigurno u dženecke bašće kroz koje će rijeke teći. U njima će vječno i zauvijek ostati. Džennet, Allahu ekber. Da džennet nema drugu osobinu osim vječnost, dovoljno je. Kroz džennet će rijeke teći. Rekli smo neku noć, kao što je opisano u suri Muhammed, rijeke od mlijeka, rijeke od meda, rijeke od vina od koje glava neće boliti, rijeke od vode koja je friška i nije ustajala. Džennet kroz koji će rijeke teći, u njemu će vječno ostati. U njemu će vječno ostati, a u njima će i čiste žene, djevice, hurije imati i u debelu hladovinu ćemo ih uvesti. Nakon toga, kaže uzvišeni Allah u 58. ajetu, jedna nova smjernica, jedna nova tema, kaže uzvišeni Allah, inna Allahe ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah vam zapovijeda da odgovorne službe onima koji su ih dosljedni povjerite. Allahu ekber. Jedna velika dunjalučka smjernica. Kako bi dunjalučki život tekao ispravno, Allah Dželšanu kaže, funkcije povjeravajte onima koji su dosljedni i kompetentni. Ako hoćete da uspijete,
Ako hoćete da budete sretni i zadovoljni, onda se držite ovog velikog kuranskog principa. Allah vam naređuje i zapovjeda da odgovorne službe onima koji su ih dostojni povjerite. Šta je danas dovelo svijet u kolaps? Apsolutno mi živimo danas u kolapsu. Jedan od razloga jeste što ljudi obnašaju funkciju oni koji nisu kompetentni. Evo konkretno naša Bosna i Hercegovina. Po stranačkoj liniji, po rodbinskoj liniji i tako dalje. Nema tu da se gleda kompetentnost, nema da se gleda je li insan zna ili ne zna. Bitno je samo da si podoban, da ćeš šutit, da ćeš klimat glavom, da ćeš glasati i tako dalje. Bitno je da si rođak, bitno je da si prijatelj, bitno je da si poznanik i tako dalje. Normalno, kada se od stotinu radnih mjesta zaposli stotinu ljudi koji nisu kompetentni, šta se dešava? Pada sistem. Ljudi ne znaju raditi svoj posao. Tako da pogledajte Allahove milosti, pogledajte pravdi, pogledajte instrukcija od uzvišenog Allaha. Hoćete sretno da živite i zadovoljno životom prosperiteta, dajte funkcije onima koji ih zaslužuju. Kaže uzvišeni Allah u 79. ajetu: Ma asabeke min hasenetin fe min Allah. وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. Sreća i dobro koje ti se dogodi od Allaha je, a nesreću koja te zadesi sam si zaslužio. Mi smo te kao poslanika svim ljudima poslali, a Allah je dovoljan svjedok. Jedan kratak ajet opet nam daje jednu veliku životnu formulu. Ono što te zadesi dobro, od dobra, zadesilo te Allahovu milošću. Ono što te zadesi od zla, zadesilo te jer si zaslužio i zaradio. Pa insana kad zadesi kakav musibet, prva stvar, mi uvijek krenemo, ja rab, zašto mene? Evo zašto tebe. Sjedi između sebe i Allaha. Kakav je tvoj odnos prema gospodaru? Klanjaš li redovno? Postiš li redovno? Ideš li u kladionice? Slušaš li muziku? Piješ li alkohol? Kradeš li? Varaš li? Daješ li kamatu? Daješ li mito? I tako dalje. Mi pri sebi imamo stotine griha. I zadesi nas neki musibet i mi podignemo ruke. Ja, rab, što mene? Zašto mene? Ama zasluga. Braćo moja draga, naučimo ovo životno veliko pravilo. Kaže uzvišeni Allah: Ma asabeke min hasenetin fe min Allah. Dobro i sreća koja te zadesi, to ti od Allaha, Allahova milost prema tebi. Wa ma asabeke min sejietin fe min nefsik. Ono zlo koje te zadesi i iskušenje i nedaća, zbog onoga što si ti zaradio i zaslužio. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Mi smo te, o Muhammede, kao poslanika svim ljudima poslali, a Allah je dovoljan svjedok. Više puta smo o tome govorili, neispravno je ubjeđenje onih ljudi koji smatraju da je Allahov poslanik poslan samo Arapima. Ne, Allahov poslanik je poslan cijelome svijetu. Allahov poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu: Dato mi je 5 osobenosti. Jedna od tih osobenosti koju, kaže, niko prije mene nije dobio, prijašnji poslanicu bili slati svojim narodima, svojim selima, svojim gradovima, a ja sam, kaže, poslan cijelom čovječanstvu. Cijelom čovječanstvu. Pa je Allahov poslanik poslan i Americi, a poslan je Australiji, poslan je Evropi, poslan je Africi, poslan je Aziji, cijelom svijetu je poslan Muhammed alihi salatu wasalam. Znači, ovo je jedan veličanstven, velik ajet koji nam otvara nove vidike. Kada ima nešto lijepo u životu, znaj da je to Allahov rahmet i milost prema tebi. A kada te zadesi neki musibet, znaj da je to shodno tvojoj zasluzi. I šta više, kao što je došlo u drugim kuranskim ajetima, kada bi Allah ljude kažnjavao shodno onome što zasluži, nikoga na zemlji ostavio ne bi. Ono što nas zadesi, to je vid upozorenja, to je vid samo: Allahov robe, zar ne vidiš kud ideš, kada ćeš se vratiti, kada ćeš popraviti svoj odnos prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže se u 80. i
80. ajetu tačno, men yuti ir rasule faqad ata'a Allah. وَمَنْ تَوَلَّ فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. Onaj ko se pokorava poslaniku, pokorava se i Allahu. A onaj ko glavu okreće, pa mi te nismo poslali da im budeš čuvar. Onaj ko se pokorava poslaniku, on je pokoran Allahu. Ovaj ajet sam ciljano spomenuo, jer je u zadnje vrijeme bilo dosta špekulacije oko te sekti koja već godinama svoj otrov ubacuje među muslimanske mase, a to je samo nam je Kur'an dovoljan, ne treba nam sunnet, mi se držimo samo Kur'ana. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nagovijestio je da će ljudi doći u njegovom umetu koji će kazati nama Kur'an je dovoljan, nama ne treba ništa mimo Kur'ana. Nije tačno, to je dalalet, to je zabluda, nema veće zablude od toga. Kako ti ljudi klanjaju? Gdje su naučili kako se abdesti, kako se klanja, koliko koji namaz ima rekiata, kako se posti, kako se zekija daje, kako se hađ obavlja? Sve nam je to praktično pokazao Muhammed alihi salatu wasalam. Pa je ova vjera zasnovana na dva velika temelja, Kur'an i sunnet. Kur'an prihvatamo, znači, bez ikakvog razmišljanja, a sunnet prihvatamo onog momenta kada se potvrdi da je njegov lanac prenosilaca vjerodostojan. Zato kaže uzvišeni Allah, onaj ko je pokoran poslaniku. Kako će biti pokoran poslaniku ako ne radi po njegovim hadisima? Onaj ko je pokoran poslaniku, on je pokoran i Allahu. Pa je ovo jedan od ajeta, a citirat ćemo mi još dosta drugih ajeta, kao odgovor onima koji kažu nama nije potreban sunnet, nama je potreban sunnet. Onaj ko negira sunnet Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam poigrava se. Onaj ko negira sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam negira temelj vjeri. Čini tim dijelom nevjerstvo i kufr. Opasna stvar da čovjek zanegira sunnet Božijeg poslanika. Nama sunnet nije potreban. Zašto su pisane hadijske zbirke? Pogotovo kada je u pitanju Buharija, Muslim i tako dalje. Pa, braćo, moje drage cijenjene sestre, nemoj da nasjednite, a nažalost već 3, 4, 5 godina mi dobivamo informacije gore po Evropi kako se širi ideologija, nama sunnet ne treba, mi živimo samo po Kur'anu. Kaže se u 82. ajetu, efele je tedebberun el Kur'an. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. A zašto oni ne razmisle u Kur'anu da je on od nekoga drugog, a ne od Allaha, sigurno bi u njemu našli mnogo proturječnosti. Onaj poznati ajet kojeg mi mnogo puta citiramo, اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنِ. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Kur'an je savršen, Allahov govor, nema nikakve kolizije, svaki harf je istina, svaki harf je apsolutna istina. Allah je taj koji ga je objavio, Allah je taj koji garantirao da će ostati Kur'an neizmijenjen do sudnjeg dana. Odlika Kur'ana jeste to što nemaju druge nebeske knjige, da će ostati autentičan do sudnjega dana. Allah je izazvao cijelo čovječanstvo, i ljude i džine, neka se zajedno okupi, ako mogu da oni smisli jednu suru kao kuranska sura. وَلَنْ تَفْعَلُوا, nećete nikada moći. اَفَ لَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنِ. Evo, malo prije smo navodili kako nauka potvrđuje činjenice Kur'ana, kroz razno razne discipline naučne, Kur'an je potvrđen od nauke. Kur'an je potvrđen od nauke. Ne postoji nauka da je negirala određenu informaciju iz Kur'ana. Nemoguće. Apsolutno. A prije 1600 godina je objavljen Muhammedu alejhi salatu vesselam. Efe la yetedebberun el Kur'an. Zašto ne razmišljaju o Kur'anu? Zašto ne žive po Kur'anu? Zašto ne uče Kur'an? Zašto se ne odgajaju po Kur'anu? Da je on od nekog drugog, a ne od Allaha, oni bi u njemu našli mnogo kolizije. Apsolutno. 604 stranice. Samo jednu koliziju tražimo. Samo jedan harf. Apsolutno ne. Zašto? Zato što je Kur'an od uzvišenog sveznajućeg Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišeni Allah 85. i 86. ajetu sure An-Nisa, men yashfa'a shafa'atan hasana
Jekun lehu nasibu minha. Onaj ko se bude za dobro zalagao i zauzimao se nečemu, bit će i njemu udio u nagradi. A onaj ko se bude za zlo zauzimao, bit će i njemu udio u kazni, a Allah nad svim bdije. Jedno novo poglavlje, jedan nova instrukcija za naš život. Vidite kako je islam savršen. Čovjek neki ima potrebu, mi mu pomognemo da riješi potrebu i mi imamo sevap u tome. Čovjek ima grijeh, pa mu mi pomognemo širenje tog grijeha, imamo i mi grijeh. Allahu ekver. Pa nas islam uči da se zauzimamo onome što je dobro i mi ćemo imati nagradu. Čovjek siromašan. Mi mu ne možemo pomoći, ali nazovemo prijatelje koji bogati, kažem, brate, imamo jednog siromašnog čovjeka, hoćeš li mu pomoć? Hoću. On njemu dadni, ti nisi ništa uradio, ti si samo bio kontakt, ti imaš nagradu. Ali isto tako, čovjek kaže, znaš šta je, imam, snimio sam pjesmu, ali nemam para da oštampam CD-ove, kasete i tako dalje. Imam ja jednog jarana, sad će ti on to završiti. Sve dok se ta muzika bude slušala i ti ćeš imati grijeh za to. Ne moraš uraditi grijeh, ali si ti pomogao, ti si se zauzimao za grijeh. Imaš dio u tome, imaš udio u tom grijehu. Pa se čuvajte, braćo moja draga i cijenine sestre, u svakodnevnom životu. Gledajte gdje god možete da posjedujete nekome za neki hajr. A čuvajte se da budete posrednici u grijehu. Jer Allah poslanik je postavio velike formule i pravila. Ko ukaže na dobro, imat će nagradu svih oni koji budu radili to dobro, da se ništa neće od njihovog dobra umanjiti. A ko ukaže na zlo i bude razlogom širenja zla, imat će isti grijeh kao oni koji čine zlo, da se ništa od njihovih grijeha neće umanjiti. Pa se čuvajte da budete od onih koji učestvuju u grijehu i šire grijeh. A trudite se da budete, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, ključevi dobra, blago onome koga Allah učini da je ključ dobra, da on otključava dobre riznice, da ljude poziva u hajr. A čuvajte se, pazite se da budete ključevi zla. Koliko je ljudi koji su umrli prije 10, 20, 30 godina, a i danas njihovo zlo na zemlji se čuje i vidi i kruži i radi, sve će to oni u milimetar dobiti i bit će im isplaćeno. Koliko je pjevača koji su davno umrli, a i danas dan se sluša njihova pjesma i muzika, sve će oni zato biti, sve će biti, znači, obračunati i kažnjeni. Nakon toga, kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nisa 93. ajet, وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Govoreći sad o jednoj drugoj stvari u životu, a to je koliko je u islamu velik grijeh ubiti nekoga namjerno. Kaže uzvišeni Allah, onome ko hotimično ubije vjernika, kazna će biti džehennem. Prva stvar, kazna će biti džehennem. U kojem će vječno ostati. To je druga kazna. Znači džehennem, u njemu će vječno ostati. Allah će na njega gnjev svoj spustiti i proklijeće ga i patnju veliku pripremiti. Pet različitih kazni za insana koji ubije vjernika namjerno, neopravdano. Pet žestokih kazni. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ. Prva stvar, bit će kažnjen džehennem. Džehennemom. Haliden fiha. U njemu će ostati vječno. وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ. I Allah će se na njega naljutiti. وَلَعَنَ. I proklinje ga. وَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. I još će biti kažnjen žestokom kaznom. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, onome ko hotimično ubije vjernika, kazna će biti džehennem, u kojem će vječno ostati. Allah će se rasrditi na njega i spustiti na njega svog gnjev. Prokleće ga i patnju veliku pripremiti. Pa vraću, moje dragi cijeni sestre, bez obzira, daleko smo mi svi od toga, ali insan treba da se čuva. Treba da se čuva da ne daj Bože na bilo koji način, direktno ili indirektno, pomogni i učestvuj u tome da se ne daj Bože nečiji život ugasi. U 103.
ajetu sure An-Nisa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum fa idha tma'nantum faqimus salata innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Allah dželle šanu sure An-Nisa pojašnjava kako se klanja namaz u strahu. Znači mi muslimani inače obavljamo namaz, a jedna vrsta posebna namaza jeste namaz u strahu, u ratu. Znači, imaju razno razne verzije kako se klanja namaz u strahu, da sada ne tumačimo o tome, oni koji želi da o tome slušaju, neka otvore knjige fikha, neka čitaju suru An-Nisa, neka čitaju tefsire, u svakom slučaju postoji posebni način i metode kako se klanja kada su ljudi u ratu i kada su u strahu. Kaže uzvišeni Allah: "A kada namaz završite," taj namaz u strahu, kada ga završite, "spomnite Allaha i stojeći, sjedeći i ležeći." Znači, svojstveno je vjernicima da su uvijek u zikru Allahu. Uvijek su u veličanju Allaha. I sjedeći, i ležeći, i stojeći. Uvijek oni spominju Allaha. Pa kaže: "A u sigurnosti, kada ne budete više u ratu i ne budete klanjali namaz u strahu, obavljajte namaz u potpunosti, jer vjernicima je propisano da u određeno vrijeme namaz obavljaju." Inna salate kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Kada prestane strah, kada prestanete klanjati onako kako se klanja u vanrednoj situaciji, vi klanjajte normalno kako se klanja, doista je namaz vremenski određena obaveza. Ovo nam je bitan ajet. Velik broj ljudi poigrava se sa namazom. Namaz je najbitniji stup islama. Nažalost, velik broj ljudi zbog posla, zbog nafake, zbog stida i tako dalje izostavlja namaz. Namaz se ne smije klanjati prije namaskog vremena i ne smije se propuštati da prođe namasko vrijeme da se nije klanjalo. Neispravno je veliko poigravanje velikog broja ljudi naklanjaču. Inna salate kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Namaz je vremenski određena obaveza, pa insan treba da pazi da namaz klanja u njegovo vrijeme. To je prvo djelo za koje ćemo biti pitani. Imamo početak namaskog vremena, imamo kraj. Bilo kada u tom namaskom vremenu, evo recimo sada podne nastupa u 1, a završava negdje u 4. 15 do 4, ako nađemo vremena, klanjamo podne, naše podne je validno. Ako ne možemo klanjati sunnete, klanjamo farze. Imamo olakšicu, možemo potirati po čarapama, po mestvama i tako dalje. Ali je bitno da namaz klanjamo u namaskom vremenu i da se ne poigravamo. Jedan od najvećih grijeha koji čovjek može uraditi jeste ostaviti namaz da prođe namasko vrijeme. Pa braćo moja draga i cijenjene sestre, dobro zapamte ovaj ajet: inna salate kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Namaz je vremenski određena obaveza, a prije toga Allah govori kako se namaz klanja u strahu. Čak verzija ima da se, znači, okrenu ljudi prema, ako su nevjernici u pravcu ili njihovi neprijatelji u pravcu Kabe, kibli, da stanu, pa jedni ljudi klanjaju jedan rekiat, pa odlaze, dolaze drugi, da vidite koliko je to pod navodnim znacima teško, ali islam naređuje i da se klanja u džematu i da se namaz ne izostavlja. Na liniji ratuje se, opet se uči ezan, opet se klanja u džematu i opet se namaz obavlja. Šta će reći gospodaru oni koji sjede u kući, u fotelji, gledaju film, gledaju seriju, gledaju utakmicu, otišao šetat, otišao u šoping, nije namaz klanjao. Allah obavezuje nas namazom u ratu, u strahu. Čak Allah Đelšanu kada govori u ajetu o načinu kako se klanja namaz u strahu, kaže: neka uzmu sa sobom svoje oružje. Klanja čovjek pod oružjem, ali mora klanjati. A insan sjedi u toploj kući, klimatizirano, lijepo, čisto, i ne klanja namaz. I još onda, ja kaže vjernik, a oni koji idu u džamiju i pustili bradu i zagrnili nogavice, ja sam musliman. Pa se čuvajte šeitanskog došaptavanja, da šeitan vam došapne, kaže: ti si musliman, ne moraš ti klanjati. Kaže se u
108. ajetu sure An-Nisa, يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. Oni se kriju od ljudi, ali se ne mogu sakriti od Allaha. On je s njima i kada noću smišljaju riječi kojima on nije zadovoljan. Allah dobro zna sve ono što oni radi. Jedan ajet koji nas odgaja i koji odgovara onim ljudima koji nekada se pred ljudima ponašaju kulturno i lijepo, jestahfuna minan nas, stide se ljudi, wala jestahfuna min Allah. A kada su sami, kada ih samo vidi gospodar, tada se ne stide svoga gospodara. Zato Allah dželešanu kaže na kraju, wa kana Allahu bima ta'maluna muhita. Allah sve vidi, Allah zna, Allah obuhvata sve ono što vi radite. Allah dobro zna sve ono što vi radite. Ovaj ajet, znači, braću moja draga, odgaja čovjeka da ispravno prioritete poreda u svome životu. Nelogično je, bezazleno je da se čovjek stidi ljudi, a ne stidi se Allaha, ne stidi se meleka, ne stidi se svoga tijela, jer mi muslimani vjerujemo, kao što je došlo u više kuranskih ajeta, da će naši ekstremiteti na sudnjem danu svjedočiti za nas ili protiv nas. Braću moja draga i cijene sestre, mi ćemo se ako Bog da ovdje zaustaviti, još se družimo sa surom An-Nisa. Molim uzvišnog Allah subhanahu wa ta'ala da nas učisti na putu istine, molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu, molim ga subhanahu wa ta'ala da nas poduči korisnom znanju, molim ga subhanahu wa ta'ala da nam ukabuli ibadete koje činimo u mjesecu Ramazanu i na kraju subhaneke, Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha ila entestagfiruke, ve etubu ilik.